الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ثم أما بعد. Kaže naš svevišnji stvoritelj Azza wa Jalla u svojoj časnoj knjizi: Ja, ejuha alladine amanu, la tarfau aswatakum fauka sauti nabi, wa la tajharu lahu bil qawli ke jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Kaže uzvišeni Allah Azza wa Jalla u prijevodu značenja ovoga ajeta: O vjernici, ne dižite glasove svoje iznad glasa vjerovjesnikova, sallallahu alaihi wasallam, i ne razgovarajte sa njim glasno kao što jedan s drugim razgovarate, da ne bi poništana vaša djela bila, a vi ne primijetite. Vi to ne opazite, ne osjetite. U ovom ajetu uzvišeni Allah azza wa dželle je odgojio vjernike, ili ovim ajetom odgaja vjernike. I ukazuje kako trebaju da se ophode prema poslaniku sallallahu alejhi ve selleme. Ovaj ajet ima svoj povod objave. Zabilježi ima Buharija u svome sahihu da se kaže: umalo da dvojica dobrih ljudi, Ebu Bekr i Omar, nisu nastradali. Umalo da nisu propali. Zato što su u prisustvu vjerovjesnika sallallahu sallame podizali svoj glas. Kada mu je došla jedna delegacija i zaslanstvo Benu Temima, 9. hidžreske godine, a jedan od njih je predložio Elakra ibn Habisa, a drugi je predložio drugog čovjeka. Kaže Nafija, ravija hadisa, kaže: nisam mu zapamtio ime. Pa je Ebu Bekr rekao Omeru, kaže: ti želiš ovim samo da mi kontriraš. Samo je bitno da kažeš suprotno onome što sam ja rekao. Ništa drugo. Pa je rekao Omer: nisam, nije mi to bila namjera. Nego, jeli, Omer jednostavno iznio svoje mišljenje. Pa su podigli svoje glasove radi Allahu Teala anoma. Pa je uzvišeni Allah objavio ovaj ajet. Objavio ajet u suri Al-Hudžurat: o vjernici, ne dižite glasove svoje iznad glasa vjerovjesnikova, sallallahu alaihi wasallam. Kaže Ibn Zubeir: nakon ovoga, nakon objave ovoga ajeta, Omer se više nije glasno obraćao poslaniku, sallallahu sallam, nego je tiho govorio. Čak bi, kaže, poslanik, sallallahu sallam, morao bi zatražiti od njega da mu ponovi šta je rekao. Gotovo, Omer je tada počeo više tiho pričati. Jedva samog sebe čuje. Pogledajmo primjera ashaba kada dođe objava. Oni to primjene, iako se to nije tražilo od njih. Nije se tražilo od Omera da priča tako tiho da ga neko mora nakon toga ponovo pitati šta je kazao i šta je želio reći. Međutim, oni su željeli da primjene ajet na najpotpuniji način, jeli, naročito ako je ajet došao objavljen povodom nekoga od njih. Kao što je zabilježio ima Ahmed u svome musnedu, s lancem prenosilaca koji odgovara muslimovim kriterijima. Od Enesa ibn Malika da je Sabit ibn Kajs ibn Šemas bio grlat čovjek. I kada bi pričao, znači, podigao bi svoj glas. Pa je rekao, kaže: ja sam dizao svoj glas iznad glasa poslanika sa osame. Kaže: moja su djela upropaštena. Jer je došlo u ajetu, je li tako, da ne budu vaša djela upropaštena, a vi to ne primijetite, vi to ne osjetite. Pa je nakon objave ovoga ajeta sjeo u svojoj kući i plakao. Nije više išao u džamiju, nije se miješao sa muslimanima. Pa je poslanik sa osam primijetio da nema Sabita ibn Kajsa, ne dolazi u džamiju, nema ga. Pa je poslao nekoliko ljudi da ga obiđu, da vide, jeli, kakvo je stanje, u čemu se radi. Kada su mu došli, kazali su mu: Allahu poslanik sa osam primijeti da te nema, pa nas je poslao da vidimo šta se dešava s tobom. Pa je rekao, kaže: ja sam, kaže, grlat čovjek. Ja sam, kaže, dizao svoj glas u prisustvu poslanika, sallallahu alaihi wasallame. Kaže: i moja su djela upropaštena. Moja su djela upropaštena. I kaže: ja sam stanovnik džehennama. Pogledajte kako je Sabit ibn Kajs ibn Šemas gledao na sebe, iako ajet nije objavljen povodom njega. Kaže:
moja su djela upropaštena i ja sam džehennemlija. Pa su ashabi koji su, da tako, čuli njegovo opravdanje zbog čega ne dolazi i vratili se poslaniku sallallahu i kazali, Allaho poslaniće, Sabit ibn Kajs kaže tako i tako. Da je on grlat čovjek i da je dizao glas iza tvoga glasa i da, je, da su njegova djela upropaštena i da je on stanovnik džehennema. Pa je poslanik sallallahu rekao, kaže, idite, kaže, vratite mu se i recite mu, ti si stanovnik dženneta. Nikako. Nisi ti stanovnik džehennema. Ti si stanovnik dženneta. Pa su se vratili i obradovali ga džennetom. I on je jedan od onih koji je obradovan od nekih 30-aka sahaba koji su obradovani džennetom u hadisima poslanika s.a.v. Jeli, njih je deseterica su došli u posebnom hadisu, a ima još nekih 20 ili nešto manje od toga ashaba koji su obradovani džennetom, jeli, koji je poslanik s.a.v. obradovao džennetom. Pa kaže Enes ibn Malik, hodao je među nama i družio se sa nama. Kaže, znali smo da je stanovnik dženneta. Svakako, ovi događaj Omara i Ebu Bekra i događaj Sabita ibn Kajsa ukazuju nam koliko su ashabi bili brižni da se pokore i da primijene ono čime je došao poslanik Salosaleme. Molim stvoriti da te barakala da su uputili ono što je najispravnije i da se spoji u džennetu s ovim velikanima. Allahu ta'ala alem. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين